Hello everyone, my name is Antonio and this is Dallas. We are from Croatia. I'm an environmental scientist and an educator, and I work in a super cool organization called Bioteka. In Bioteka, we do a lot of research and a lot of science experiments with children. We connect science and society, and we teach children critical thinking. Yes, we do. For example, here we can see children researching different microorganisms with the help of students and university teachers on Faculty of Food Technology and Biotechnology. On the University of Agronomy, children researched and learned all about weeds by planting them and monitoring their development. On Faculty of Veterinary Medicine, a passionate scientist helped them to understand the early stages of large mammal development and inspire them to research animal kingdom. Pretty cool, right? I think science and research are really important because they keep us moving forward and they will save the earth from things like pollution, diseases, species extinction, climate change, and other problems. I think research activity is very important during your education because it develops your critical thinking and it gives you an amazing experience and experiences such as traveling, meeting new people and discovering new things. Znanost i istraživanje su važni da bi otkrili svijet oko nas i da bi pomogli našoj vrsti i drugim vrstama. Mene znanost zanima zato što kad odrastem želim postati izumitelj, a izumitelji moraju biti pametni i moraju znati puno toga. Pip! Krumpir. Jedna činjenica. Krumpiri su prljavi zato što rastu u prljavoj zemlji. Još jedna stvar što me čudi, to što su naše račice narasle iz malog sjemena, ali oko velike. Bok! Znanosti i istraživanje su važni, zato jer bez znanosti, bez istraživanja i nekih velikih otkrića ne bi bili tamo gdje smo danas, ni blizu zapravo. Znanost me zanima zato jer je vrlo poučna, zanimljiva i uvijek ima nešto novo za otkriti, tako da sa znanošću nikada nije dosadno. Kada odrastem, također ću se baviti znanošću, dakle, bit ću znanstvenica i pokriću područje povijesti i arheologije. I love science because science connects people, helps them and is interesting. When I grow up, I want to do something important. Science is friendship. Science is love. Science is cool. Don't be afraid to be a scientist. See you! Dobri din, dragi prijatelji. Zanima vas znanost? Odlično. Naprimjer, sa znanosti možete napraviti lažnu krv i preplašiti vaše roditelje. Buah! Ako vas to ne zanima, možete, naprimjer, proučavati opasne viruse koji prijete našoj zemlji, igrati se sa njihovim DNA-om i možda jednog dana naći lijek za njih. Sretno! Bok, ja sam Ujan, imam 10 godina. Znanost i istraživanje su važni za svakodnevni život. Naše zdravlje je zato što istraživanje možemo naći novi lijek, pitku vodu. Kad odrastem želim biti arhitekt, zato što volim graditi kuće, zgrade, mostove, tvornice. Bok, ja sam Sofija. Ja ću odgovoriti na vaših par pitanja. Dobar dan, Sofija. Reci nam, zašto su znanost i istraživanje važni? Znanost i istraživanje su važni zato što da utvrdimo neke stvari i da utvrdimo neke činjenice. Kakve činjenice? Znanostne. Znanostne, odlično. A zašto tebe zanima znanost? Mene zanima zato što često radim pokuse i zabave. Super. Kakve pokuse radiš? Neke stvari. Ok. Što želiš biti kada odrasteš i zašto? Ja želim biti teta u vrtiću zato što volim djecu i čistačicu zato što volim čistiti.
Super. Bok. Znanost i istraživanje su bitni jer bez njih ne bi mogli izliječiti bolesti i druge bitne stvari. Znanost me zanima jer volim učiti stvarima koje me zanimaju kao životinje i svemir. Kad odrastam ne znam što želim biti. Mene znanost zanima zato jer je zanimljiva i zato jer se iz nje može puno naučiti. Znanost i istraživanje su važni zato jer njihovi izumi pomažu čovječanstvu. Ja kad odrastem želim biti vatrogasac jer oni spašavaju ljude i gase požare.